Znači ovako, ja sam Karlo Friedel, inače ću vam biti možda poznati kao Friki ili Friki Videos. To sam ime dobio jer sam onako malo, kako bi to rekao, volim se šaliti i luckast. Radit ćemo gluparije, skrivene kamere, najavljujem dosta zabave i zezancije. Volio bih da ovaj kanal subscribe-ate i da puno puta pogledate videe koje radim ja kao Friki na Friki Videos. Hvala na gledanju ovog videa i doviđenja YouTube, doviđenja ljudi, do sljedećeg viđenja.